Apsolutno sve bolnice u Republici Srpskoj su nabavljale kiseonik od onih firmi i kompanija koje nisu ovlaštene i registrovane za to. Čak pojedine bolnice su nedvosmisleno nabavljale tehnički kiseonik, tako knjižile, fakturisale i tako im firme ispostavljale, a koristili su ga isključivo za lijekove kao medicinski kiseonik. U prilog tome govori jedan potpuno egzaktan podatak glavne inspektorice u Agenciji za lijekove Primarius Indire Fazegić, koja kaže sljedeće. U skladu sa utvrđenim stanjem ove inspekcije, obavještavamo javnu zdravstvenu ustanovu bolnicu Trebinje da vrši nabavku tehničkih gasova. Vrši nabavku tehničkih gasova i iste koristi u medicinske svrhe kao lijek, čime se ugrožava zdravlje stanovništva. Slijedom navedenog, ova glavna inspektorka odgovorno poziva ministra Šeranića da preduzme sve mjere i to se ovdje jasno vidi u ovom dopisu i zaključku. A Agencija za lijekove uradila i to po nalazu inspektorice Beatović iz Republičkog inspektorata Republike Srpske, koja odgovorno uradila svoj posao u pomenutoj bolnici u Trebinju. I stvar je jasna. Dakle, promet kiseonika u cijeloj Republici Srpskoj, tehničkog i industrijskog, vrše one firme, isporučuju kao medicinski, a da nisu ovlaštene za to, i da nikada serija bilo kog kiseonika apsolutno nikada za nikada nije kontrolisana. To je činjenica. Da li nam vlasti Republike Srpske poručuju da se možemo baviti prometom bilo čega, pa i kiseonika, a da nemamo, kako kažu, samo jednu dozvolu, i to ono glavno. Zamislite, vozite automobil, zaustavlja vas policija, kaže, gospodine, vaš auto nije registrovan. Policajac, mene dostaje samo jedna dozvola, a to je samo jedan dokument, to je registracija. E to je paradoks u koji nas uvlače vlasti Republike Srpske. Danas, 5 dana nakon afere, uzorkuju jedan dio kiseonika. 5 dana nakon afere. A od 2017. godine te pojedine firme vrše isporuku kiseonika. Šta je sa 2017., 18., 19., 20., pa evo na kraju šta je sa periodom prije 10, 20 dana kada je neki kiseonik potrošen. Očekujem, evo ovdje kažem ekskluzivno to po prvi put, očekujemo naravno to obraćanje gospodina premijera kada će nam reći, kao što je već rekao, da je kiseonik dobar. On je već rekao da je kiseonik dobar, ne znam što treba i nalaz. Ali poslije toga, odmah poslije njih, izaći ću sa još dodatnih apsolutno neoborivi dokaza koji govore ovo o čemu pričam, sa pečatom zvaničnih institucija. Do tada, kao i ovog trenutka, kao juče, kao i preključe, kao i od petka, punih 5 dana, pozivam tužilaštvo, republičko, specijalno tužilaštvo. A ovog puta, tužilaštvo Bosne i Hercegovine, tužioci, za ime Boga i ovog naroda, uključite se u ovu istragu i pohapsite odgovorne.